U 45. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Mentalnog trenera tenisera Ljubicu Jovanović smo pitali zbog čega je važno pravilno postaviti ciljeve u tenisu, to jest koliko pravilno postavljeni ciljevi utiču na ostvarivanje rezultata. Pregled nedelje domaći turniri. Deo atmosfere sa međunarodnog turnira 12. teniske nade koji se održava u TK Haron u Beogradu. Pregled nedelje međunarodni turnir. Znamo da je razvoj tenisera jedan proces koji traje, eto, još od njihovih malih nogu. I, eto, prevodili smo i neke tekstove na blogu gde je reč o ciljevima i o važnosti pravilno postavljenih ciljeva. Pa sad, sa vašeg stanovišta, kako pravilno postavljati ciljeve i koliko je važno pravilno postavljati ciljeve za ostvarenje rezultata? Jasno. Po meni, postavljanje ciljeva je jedna od najvažnijih stvari. To je ono što ja odmah na početku radim sa novim klijentima, postavljamo ciljeve, redefinišemo ih kroz 2-3 meseca, gledamo koliko smo ostvarili ciljeve, postavljamo nove i tako dalje. I ko, izvinite sad, ko utiče u tom procesu, ko sve učestvuje u tom procesu postavljanja ciljeva? Da li su to deca, roditelji, treneri i vi? Pa, opet, verovatno se postojeće stanje prvo utvrdi. Naravno, glavni klijent mi je igračica dete, znači sa njim postavljam ciljeve, ali kada bismo uspeli malo da dignemo svesnost na viši nivo povodom neophodnosti uključivanja mentalnog treninga u, mislite, u čitav proces, onda bi se shvatila važnost postavljanja ciljeva sa svih strana. Znači, ciljeve bi trebali da postavimo svi zajedno. Roditelj, trener, kondicioni trener, mentalni trener i dete. Znači, da vidimo gde, šta, kako treba da ide. Ovako ja postavljam ciljeve sa klijentom, a to je igrač. I jako je važno da ciljevi budu u pisanoj formi. Da budu jasni. Znači, ne može cilj da bude bolja igra. Da bolje igra. To svako želi, ali jasno. Ne zna se šta je to. Znači, mora da se postavi tehnički element, šta tačno iz tehničkog elementa želi dete. Naprimer, svesno je da mu je ulaznost serve 40% prve serve. Želi da podigne na 60%. Okay. To je već, i već imamo konkretan cilj. Ja preduzimam moje korake, super je kad sam u kontaktu sa trenerom ili sa roditeljom ili sa jednim i sa drugim i oni krenu da rade na tom procesu. Ja krećem sa mentalne strane, mentalne pripreme, percepcije i tako dalje. Znači, svi znaju koji je cilj i krećemo da radimo jer postoje koraci za ostvarenje svih ciljeva. I tako postavljamo ciljeve iz svih oblasti. Ali su važne, kod postavljanja ciljeva je važno da se postavljaju ciljevi koje igrači mogu da odrade. U smislu unutrašnji ciljevi, znači oni koji su vezani za nas lično. Jer spoljašnji ciljevi su vezani za spoljašnju motivaciju, a to su pehari, trofeji, rangiranje. I sad postaviti cilj da bude u top 10 u Srbiji, na primjer. To jeste super cilj. Ali dolazak do tog cilja je... Verovatno zahteva više postupni neki proces. Upravo, zahteva savlađivanje ovih prethodnih ciljeva iz svih 4 oblasti. Jer ako se popravi, na primjer, serva, popravi se trema, odnosno eliminiše se trema pre početka meča, iz taktike, ne znam da je bolji u napadu, i, na primjer, da poveća snagu ili izdržljivost, naravno da će se ostvariti. Onda ima osnova da se ostvari, da. Jasno, da bude u top 10 u Srbiji. I ciljevi treba da se dele na kratkoročne, srednjeročne, dugoročne.
treba da postoji sanjani ciljevi, znači zašto je dijete uopšte krenulo da igra. To znači svako uvek želi, da ostane... Uvek ostaje tu zato što je to najjača motivacija. A deci nedostaje motivacija i nestaje, prestaje, smanjuje se motivacija. Upravo taj sanjani cilj, vizualizacija, podsjećanje na sanjani cilj ih održava, motiviše da im snagu da idu dalje. Milica Popovski i Stefan Đurašinović su pobednici Čekijevog memorijala prve kategorije do 14 godina u TK Vojvodina u Novom Sadu. Finalisti su Tara Mihaljević i Andrej Rajak. Ilija Trajković i Nina Krstić su pobednici OPS Zaječara do 12 godina u TK Stimok. Finalisti su bili Ognjen Milenović i Anastasija Cvetković. Milan Prodanović je pobednik OPS Vrnjačke banje do 12 godina u TK SNS, drugi je Stefan Nikolić. Ilija Ivanović i Anja Stanković su pobednici OPA Niša do 16 godina u TK Taž. Krsto Krivokapić i Anastasija Čolović su osvojili OPA Palića do 10 godina u TK Palić, drugi su Uglješa Sofrenović i Andreja Popović. Rastko Keković je bio najbolji na OPA Pančevo do 8 godina u TK Mladost. Aleksandra Stevanović i Ognjen Milić su pobednici letnjeg prvenstva Srbije do 12 godina u TK Žak u Somboru. Teodora Kostović je osvojila drugo mesto, treća je Anja Pisara, četvrta Gala Ivanović, dok je kod dečaka drugo mesto osvojio Vuk Kručić, treći je Marko Nešić, a četvrti Nikola Matović. U dublu su pobedile Aleksandra Stevanović i Dušica Popovski, odnosno Milan Matović i Ognjen Milić. Filip Nenadović je pobednik OPA Beograda do 16 godina u TK Grocka, drugi je Stefan Zeković. Lana Stanišić je osvojila OPA Beograda do 16 godina u TK Top 10, druga je Anastasija Arsić. Iva Kolev i Janko Mladenović su triumfovali na OPA Knjaževca narandžastog nivoa do 10 godina u TK Magnet. Viktor Višnjić i Mija Rakić su bili najbolji na OPA Novog Sada narandžastog nivoa do 10 godina u TK Sajmište. Nikola Jotić je pobedio na OPA Beograda crvenog nivoa u TK Classics. Thank you.
Reprezentativke Srbije su osvojile peto mesto u Evropi do 14 godina i plasirale su se na svetsko prvenstvo. Fatma Idrizović je osvojila treću ITF titulu u Grčkoj, a Marko Topo i Stefan Ivić su pobedili u dublu. Pobednici 12. teniskih nada do 9 godina su Lana Agbaba i Pavle Stojiljković, a finalisti su Sara Mitevska i Nikola Stefanović. Anastasija Čolović i Vuk Krstajić su osvojili teniske nade do 10 godina. Drugi su Ljubica Antonovska i Ljubljaša Sofrenović. Mihajlo Topić je igrao u četvrtfinalu turnira Smikva Bol do 10 godina, dok je Filip Đokić iz Bosne i Hercegovine osvojio drugo mesto na utešnom turniru.